U namazu mi je najveće raspoloženje i radost, često je govorio alejhisselam. Sutra, na sudnjem danu, Allahu će biti najbliži oni koji su se na ovom svijetu čuvali grijeha i bili ravnodušni prema dunjaluku, to jest, nisu vezali srca za ovaj svijet. Složna zajednica je blagoslov, a nesložna prokletstvo. Čovjekova ljepota je njegov jezik, to jest njegove lijepe riječi. Džuma je dužnost za svakog ko čuje ezan. Džunup, nečist čovjek i žena, dok joj traje menstruacija, ne mogu ništa učiti iz Kur'ana. Odstranite iz džamija malu, sitnu djecu i maloumne, trgovanje, neprijateljstva i glasno govorenje, izvršavanje kazni i fizička razračunavanja. Pred vratima džamija napravite mjesta gdje će se abdest uzimati i gdje se čovjek može očistiti. Petkom džamije lijepim mirisom namirišite. Džennet je pod majčinim nogama, to jest, ko majku pazi i sluša, zaslužit će kao nagradu džennet. Džihad starih, iznemoglih, maloljetnih, slabih i žena, to je hadž i umra. Džihad sačinjavaju četiri stvari, naređivanje dobra, sprečavanje zla, iskrena strpljivost gdje je potrebna i preziranje fasika, pokvarena čovjeka. Teška i velika nevolja imati brojnu porodicu, a malo zaradu. Komšije se razvrstavaju u tri grupe. Komšija koji ima jedno pravo, a to je osnovno pravo. Komšija s dva prava i komšija s tri prava. Komšija s jednim pravom je komšija nemusliman s kojim se nije u srodstvu. Njegovo je pravo komšijsko pravo. Komšija s dva prava je komšija musliman. Prema njemu se ima komšijska i islamska obaveza. Komšija s tri prava, to je komšija musliman i srodnik. Prema njemu se ima komšijska, islamska i rodbinska obaveza. Upućujte ljude da vole i poštuju Allaha, pa će vas Allah zavoljeti. Prekomjerna ljubav dovodi do sljepila i gluhoće. Puštanje krvi koristi za svaku bolest, pa, pošto je tako, puštajte krv. Hodočasnici koji obavljaju hadž i umru su Allahovi ugodnici i gosti. On će im dati ono što oni traže, odazvat će se njihovoj dovi i nadoknaditi im ono što su potrošili na tom putu za svaki dinar po hiljadu hiljada nagrada. Putem strasti se dospijeva u džehennem, a preko teškoća u džennet. Obavite hadž, pa će vam Allah dati bogatstvo i bereket u imovini i opskrbi. Putujte po svijetu, pa ćete biti zdravi. Prenosite od mene ono što čujete, ali prenosite doslovno samo ono što sam kazao. Ko slaže na mene, za njega je već napravljena kuća u džehennemu u kojoj će boraviti. Rat je varka, taktičko nadmudrivanje. Allah vam je zabranio vino i sve što opija. Muškarcima, mojim sljedbenicima, zabranjeno je nositi svilu i zlatni nakit, a dozvoljeno je ženama. Zabranjen je svaki oblik trgovine alkoholom, kupovina i prodaja. Džehennemska vatra neće opržiti ono oko koje je straha od Allahove kazne zaplače, niti će opržiti oko koje bdije noću u ime Allaha. Isto tako, džehennemska vatra neće opržiti oko koje se uzdrži od gledanja u ono što je Allah zabranio, niti oko koje bude izgubljeno u borbi na Allahovom putu. Oni koji ostaju kod svojih domova moraju poštovati žene boraca koji su daleko od njihovih domova, kao što poštuju svoje majke. Čovjek koji se obaveže da će paziti i poštivati porodicu odsutnog borca, pa to povjerenje izigra na bilo koji način, meleki će sa Allahovom dozvolom zadržati na sudnjem danu i suočiti ga s tim borcem i reći: on ti je prevaru učinio u porodici, pa uzmi sada od njegovih dobrih dijela koliko god hoćeš.
Pa šta mislite sad? Upita poslanik ashabe. Uspjeh je siguran u svakom poslu u kojem se posavjetuješ s pametnim i iskusnim i postupiš po njegovom uputstvu. Čovjek ispoljava potpuni tvrdičluk, čak i ako rekne, uzeo sam sav dug i ništa više ne potražujem, to znači da nema milosti prema dužniku koji je možda u nevolji i oskudici. Riječi hasbi Allahu ve ni'mel vekil, Allah mi je dovoljan, divan li je on zaštitnik, daju sigurnost onome ko se nečega plaši. Zavidnost uništava dobra djela kao što vatra uništava drva, a sadaka gasi i uništava grijehe kao što voda gasi vatru. Namaz je vjerniku svjetlo, a post mu je štit od vatre. Lijepo mišljenje o Allahu i ljudima ubraja se u lijep ibadet. Uljepšajte učenje Kur'ana svojim lijepim glasovima, jer lijep glas ističe još veću ljepotu Kur'ana. Osigurajte svoju imovinu zekatom, bolesne liječite sadakom, a od nesreće, pored drugih mogućnosti, branite se dovom. Pamćenje malodobne djece je kao uklesavanje u kamenu, dok je pamćenje starodobnih kao pisanje po vodi. Obaveze muslimana prema komšiji su, ako se komšija razboli da ga obiđe, kad umre da mu klanja dženazu i da ga isprati do mezara, ako komšija zatraži pomoć da mu pomogne, ako komšiju pritisne kakva bijeda ili ga zadesi kakva sramota, da ga zaštiti i da tu sramotu pokrije, ako je kod komšije kakvo veselje ili praznik, da ode i da mu čestita, ako komšiju kakva nesreća zadesi, na primjer smrtni slučaj u porodici i slično, da mu izrazi saučešće i da učestvuje u njegovom bolu, da svoju kuću ne podiže iznad njegove kako mu ne bi zaklonio sunce i vjetar, čist zrak i vidik, i da ga ne uznemirava mirisom od kuhane hrane, osobito ako je komšija siroma, a da mu nešto od te hrane ne odnese ili ne pošalje. Dužnosti žene prema mužu su da ne izbjegava njegovu postelju, da ispuni riječi zakljetvu koju je dala, da se blagonaklono odnosi prema njegovim željama, da ne izlazi iz kuće radi provoda i slično bez saglasnosti s njim, i da ne dozvoljava da ju u kuću ulazi osoba koju muž ne voli. Svaki je musliman dužan da se bar jednom sedmično okupa, da dobro opere glavu i cijelo tijelo. Mlađa braća su dužna poštovati i slušati starijeg brata kao i rođenog oca. Dužnosti muža prema ženi su da je izdržava kada joj je to potrebno, da je odjeva, da je ne maltretira i da je ne ruži i na nju ne ljuti na javnim mjestima osim kod kuće. Šest je dužnosti muslimana prema muslimanu. Kad ga sretneš, nazovi mu selam. Kad te pozove na posao ili gozbu, odazovi mu se. Kad od tebe zatraži savjet, posavjetuj ga. Kad kihne, pa zahvali Allahu riječima Elhamdulillah, odgovori mu Jerhamukellah. Kad se razboli, obiđi ga, i kad umre, isprati ga do mezara. Roditelj je obavezan prema djetetu, da mu dadne lijepo ime, da ga lijepo odgoji, da ga poduči pismenosti, plivanju i ratnim vještinama, da ga izdržava imovinom zarađenom na dozvoljen način i da ga oženi, odnosno kojeg kćer kada je uda, kad dođe vrijeme za to. Potrebno je da čovjek ima posebno mjesto za sjedenje i ibadet, gdje će razmišljati o svojim grijesima i moliti Allaha za oprost. Mudrost plemenitom čovjeku još više povećava čast i ugled, a roba zarobljenika uzdigne toliko da ga svrsta u društvo vladara. Mudrost je izgubljena stvar vjernika, dužan je da je uzme gdje god nje nađe. Mudrost se dijeli na 10 dijelova, 9 desetina se sastoji i postiže u usamljenosti i povučenosti, a 1 desetina u šutnji. Zahvaljivanje Allahu Đelešanuhu na njegovim blagodatima riječima Elhamdulillah garancija je za trajnost tih blagodati.
Nositi štap je znak vjernika, a sunnet Allahovih poslanika. U stidu je svako dobro. Stid je ukras, a pobožnost je plemenitost. Najbolji oslonac u životu je strpljivost, a očekivati pomoć od uzvišenog Allaha u teškoj situaciji je ibadet. Stid je jedan od izraza vjerovanja. Stid je dio vjere. Propašće i na velikom gubitku bit će čovjek, u čijem srcu nema ljubavi za druge ljude. Blagajnik, povjerljiv musliman, koji je sačuvao povjerenu mu imovinu, a zatim je uručio onome za koga ju je čuvao, takav blagajnik se smatra jednim od dvojice darovalaca toga imetka. Majčina sestra je isto što i majka. Razlikujte se od mušrika, idolopoklonika, skraćivanjem brkova i puštanjem brade. Dobro razmisli kada hoćeš nešto da uradiš. Ako vidiš da će kraj tome poslu biti dobar, tada ga i uradi. A ako se plašiš lošeg završetka, suzdrži se. Uzmi mudrost, odakle god potekla, neće ti naškoditi. Radite onoliko koliko je u vašim mogućnostima. Uzvišeni Allah vas neće prezaduživati da biste se premorili. Uzmi iz njegova imetka prema propisu koliko je dovoljno tebi i tvom djetetu. Ovo je Muhammed a.s. rekao Hindi, Ebu Sufjanovoj ženi, kad mu se požalila na svog muža da joj ne daje dovoljno sredstava za izdržavanje nje i djeteta. Bojati se Allaha Đelešanuhu je vrhunac svake mudrosti, a čuvati se sumnjivih stvari je najbolje djelo. Dva loša svojstva se ne mogu naći kod pravog vjernika, škrtost i ružna narav. Kod koga se nađu dvije osobine, dva lijepa svojstva, Allah će ga upisati među zahvalne i strpljive. Ako ne bude raspolagao s takvim svojstvima, Allah ga neće upisati u zahvalne i strpljive. Ko se ugleda u vjeri na onoga koji ga nadmašuje, pa pristane uz njega, a u dunjaluku i ovosvjetskim potrebama na onog nižeg od sebe, zahvaljujući Allahu na dobrima koja mu je dao, i u tome je dotičnog nadmaši, Allah će ga upisati među zahvalne i strpljive. Međutim, ko se bude ugledao u vjeri na onog nižeg od sebe, a u dunjaluku na onog koji ga nadmašuje, te zažali za onim što ga je prošlo, a što je mogao steći, Allah ga neće ubrojiti među zahvalne i strpljive. Svi su ljudi Allahova stvorenja i članovi velike ljudske porodice, a Allahu su najdraži oni koji su najkorisniji članovi svoje porodice, zajednice. Postoje dvije naravi, koje Allah voli, a dvije koje ne voli. One koje Allah voli su darežljivost i hrabrost, a one koje ne voli su ružna narav i škrtost. Kada Allah zaželi jednom svom robu sreću na oba dva svijeta, obdari ga voljom da ljudima pomaže u njihovim poslovima. Alkohol je majka svih zala i najveći veliki grijeh. Ko se oda alkoholu, taj će napustiti namaz, napadati svoju majku, oca i majčine sestre. Pet stvari kvare post i abdest: laž, ogovaranje, prenošenje tuđih riječi, strasno gledanje tuđih žena i lažna zakljetva. Allah Đelešanuhu vam je naredio da klanjate pet dnevnih namaza, pa ko bude lijepo abdest uzimao, klanjao ih na vrijeme, obavljao ispravno ruku i seđdu i bio potpuno skrušen, Allah se obavezuje da ćemo na sudnjem danu grijehe oprostiti. Ako tako ne bude radio, nema Allahovo obećanje, oprostit će mu ako bude htio, a ako ne bude, kaznit će ga. U ovih pet noći dove vjernika se ne odbijaju.
prva noć mjeseca Ređepa, 15. noć mjeseca Šabana, noć uoči petka, noć uoči Ramazanskog bajrama i noć uoči Kurban bajrama. Za pet počinjenih dijela nema oprosta, Allahu druga pripisivati, ubiti osobu na pravdi Boga, potvoriti vjernika, pobjeći sa bojnog polja i lažno se zakleti. Kome bude dato pet sljedećih blagodati, taj neće imati opravdanje za neizvršavanje Allahu ugodnih dijela. Dobra i poštena žena, dobra i poslušna djeca, lijep odnos prema ljudima, življenje u svom mjestu i ljubav prema poslanikovoj porodici. Šehidom se smatra svaka osoba koja strada na jedan od pet načina. Ko pogine boreći se na Allahovom putu, ko se na Allahovom putu utopi u vodi, ko umre na Allahovom putu od stomačne bolesti, ko umre na Allahovom putu od kuge i žena koja umre na porođaju. Nema imana ko ne bude posjedovao jedan od pet uslova koji predstavljaju dio imana. Predati se Allahu Dželešanuhu i biti mu pokoran, biti zadovoljan sa Allahovom odredbom, svoje poslove predavati Allahu Dželešanuhu, na Allaha se oslanjati i biti strpljiv i izdržljiv kod prvog udarca. Pet vrsta životinja je dozvoljeno ubiti zbog njihove štetnosti, u haremu Kabe i van harema, na svakom mjestu, vranu, orla, miša, akrepa i bijesna psa. Pet dijela se ubraja u ibadet, malo jesti, sjediti u džamiji radi zikra ili očekujući ezan i namazki vakat, gledati u Kabu, proučavati Kur'an i gledati u lice alima. Pet dijela se ubrajaju u vjersku tradiciju, sunečenje, obrezivanje djece, brijanje sramotnih mjesta, skraćivanje brkova, rezanje nokata i brijanje dlaka pod pazuhom. Učeni ljudi su najbolji među mojim sljedbenicima, a među njima su najbolji oni koji su milostivi. Znajte da će Allah učenjaku oprostiti 40 grijeha prije nego što neukom oprosti i jedan. Znajte i to da će svjetlo jednog učenjaka na sudnjem danu osvjetljavati koliko je udaljenost od istoka do zapada, kao što osvjetljava blistava zvijezda. Najbolji je među vama onaj koji ima najljepšu narav. Među vama su najbolji oni koji najljepše postupaju prema svojim ženama. Najbolji ljudi među mojim sljedbenicima su oni koji kada nešto zgriješe, traže oprosta od Allaha Dželešanuhu, a kada urade kakvo dobro djelo, raduju se. Ako su na putu, skraćuju namaz kao musafiri i ne poste uz Ramazan, nego te dane kasnije napuste. Najbolji poslovi su oni koji su umjereni. Kod muslimana je najbolji dom u kojem se odgaja jetim, pa se s njim i njegovom imovinom lijepo postupa. A najgori je onaj dom u kojem se odgaja jetim i s kojim se loše postupa. Ja i staratelj siročadi bit ćemo zajedno u džennetu ovako, objasnio je alejhi selam pokazujući prstima. Najbolja je mladost koja sliči starosti, to jest kada mladić svojim postupkom, vladanjem i dobrim djelima oponaša jednog uzornog starca, a najgora je ona starost koja sliči mladosti, to jest kada starac oponaša mladića u odijevanju i postupcima. Najbolji je mehr, ugovoreni dar pri sklapanju braka, onaj koji je najlakši. Najbolja je ona sadaka koja se daje dok se je u izobilju, pa počni od onog koga si obavezan izdržavati, to jest od siromaha u svojoj porodici. Dobra ima dosta, ali malo onih koji ga rade. Najbolja je ona zarada koja se svojom rukom i na pošten način zaradi.
Najbolji je među vama onaj čija je ruka najduža, to jest onaj čija ruka dijeli sadaku i pruža drugima potrebnu pomoć. Najbolji je među vama onaj koji je najbolji svojoj porodici, a ja sam između vas najbolji svojoj porodici. Prema ženama su velikodušni i pažljivi samo plemeniti ljudi, a žene ponizuju i zlostavljaju samo oni koji su loši i niske naravi. Najbolji su među vama oni koji lijepo postupaju sa svojim ženama i sa svojim kćerima. Najbolji je među vama onaj koji nauči Kur'an, to jest vlada se po njemu i druge poučava Kur'anu. Najbolji je među vama onaj koji ne napusti drugi svijet radi ovog, niti ovaj radi onog svijeta i koji nije na teret drugim ljudima. Najbolje što je čovjeku dato je lijepa narav, a najgore što mu je dato je pokvareno srce u lijepom ljudskom liku. Najbolje što čovjek može ostaviti za sebe poslije svoje smrti jest dobar porod, dobra i hajrli djeca koji mu dobu čine, sadaka koju ljudi koriste, a njemu nagrada teče, i znanje kojim se drugi koriste poslije njegove smrti, nekog je naučio ili kakvo naučno ili literarno djelo iza sebe ostavio. Najljepša je smrt, kad čovjek umre vraćajući se nakon obavljenog hađa ili uz Ramazan poslije iftara. Najbolji su oni muslimani, od čiji se ruku i jezika pošteđeni ostali muslimani. Najbolji i najsretniji su oni ljudi, čiji je život dug, a oni ga provode radeći dobra i plemenita djela, a najgori su oni čiji je život dug, a poslovi ružni. Najbolja supruga je ona žena koja se obraduje kad je pogledaš, koja te posluša kad joj se s nečim obratiš i koja čuva sebe i tvoju imovinu kad si odsutan. Sulejmanu alejhisselam je stavljeno na volju jedno od troje, imetak, carstvo ili znanje. On izabra znanje, a znanje mu pribavi i vlast i imetak. Onaj ko upućuje ljude na dobro, kao da ga i sam radi, a onaj ko druge navodi na zlo, kao da ga i sam počinio. Jednoga dana uđe alejhisselam u džamiju, kad tamo sjedi jedan ensarija zvani Ebu Umame. Otkud ti u džamiji, kad nije vrijeme namaza, upita ga alejhisselam. Brige me pritisle, o Allahov poslaniče, odgovori Ebu Umame. Hoćeš li da te naučim nekoliko riječi pomoću koji će te, kada ih izgovoriš, Allah spasiti briga i otplatiti tvoje dugove? Upita ga alejhisselam. Hoću Allahov poslaniče, reče Ebu Umame. Na to će mu alejhisselam. Kada osvaneš i kada omrkneš, prouči ovu dovu. Gospodaru moj, utječem se tebi, da me sačuvaš i spasiš od briga i tuge. Utječem se tebi od nemoći i ljenosti, utječem se tebi od škrtosti i straha, utječem se tebi od teškog duga i neprijateljstva ljudi. Ebu Umame poslije pričao, ja sam tu dovu učio i Allah me spasio brige i duga. Žena će zbog mačke dospjeti u džehennem, zato što ju je vezivala ili zatvarala, a nije joj davala potrebnu hranu, niti ju je puštala da se sama hrani, dok mačka nije uginula. Ostavi ono, rekla kazala, to jest nesigurne vijesti, zatim često propitkivanje i nekorisno trošenje svoje imovine. Kloni se onoga što ti je sumnjivo, sve dok ti ne prestane biti sumnjivo. Jer istina je sigurnost, a laž je sumnja. Istina unosi mir u srce, a laž nemir. Vjernikova dova za svog odsutnog brata neće biti odbijena. Dova je vjernikovo oružje, stup vjere i svjetlo nebesa i zemlje. Dova je srž ibadeta. Dova proučena između ezana i kameta neće biti odbijena. Dova će vam koristiti da ublažite nesreću koja vas je pogodila, kao i da spremno dočekate i otrpite nesreću koja vas još nije pogodila. Zbog toga, Allahovi robovi, obraćajte se Allahu dovom. Dova, kletva,
obespravljenog će biti primljena, pa makar bio i nevaljao čovjek, jer njegova stramputica, griješenje, samo njemu škodi. Ostavite ovo svjetsko življenje onima koji su mu se isključivo predali, jer ko bude uzimao od ovog svijeta više nego što mu je potrebno, opredijelio se za svoju propast, a da toga nije bio ni svjestan. Ne uznemiravajte me onim čime vas nisam zadužio. Znajte da su narodi prije vas zbog besmislenih zapitkivanja i neposlušnosti prema poslanicima propadali. Zato klonite se svega što vam zabranim, a radite ono što vam naredim ili preporučim u granicama vaših mogućnosti. Ovaj svijet je kao kakva divna zelena bašća. Ko na njemu bude na pošten način sticao imovinu i trošio je u prave svrhe, Allah će ga zato džennetom nagraditi. Međutim, ko na ovom svijetu bude na nedozvoljen način sticao svoju imovinu i trošio je u nedozvoljene svrhe, Allah će mu za kaznu odrediti kuću poniženja, to jest džehennem. Mnogo je onih koji su zakinuli imovinu Allahovu i poslanika njegovog, zbog čega im je na sudnjem danu džehennemska vatra pripremljena. Ovaj svijet je kuća onome ko druge kuće nema, to jest ko ne osigura sebi vječnu kuću, a imovina onome ko druge imovine, to jest dobrih djela, nema. Za ovaj svijet imovinu gomila onaj ko pameti nema. Cijel ovaj svijet je privremeno uživanje, a najbolji užitak ovo svjetsko zadovoljstvo je dobra i poštena žena. Dug treba otplatiti, uzajam uzetu stvar treba povratiti, na dar treba uzdarje dati, ako bude jamčio za koga, obavezan je na odgovornost. Bogobojaznost je osnova svake mudrosti. Onima koji su milostivi, smilovat će se Allah svemilosni. Uzvišeni i blagi Allah je rekao, budite milostivi prema onima koji su na zemlji, pa će se i vama smilovati onaj koji vlada nebesima. Onaj koji daje mito i onaj koga uzima, bit će kažnjeni džehennemskom vatrom. U noći Isra vidio sam neke ljude na čijim su se usnama opažale opekotine od vatre, pa upita Džibril Emina, ko su ovi ljudi? To su hatibi tvojih sljedbenika, koji su svijetu naređivali da čine dobro, a sebe su zaboravljali. Mnogo je onih koji ibadet čine, a ne znaju propise ni smisao ibadeta, kao što je mnogo učenih koji to znaju, ali su zlobni i pokvareni. Zato čuvajte se pobožnih neznalica i pokvarene uleme. Mnogi, koji noću ustaju da bi klanjali, nemaju od toga ništa osim nesanice, kao što mnogi, koji poste od svog posta, nemaju ništa osim gladi i žeđi. Jedan čovjek upita Muhammed alejhisselam, šta misliš? Ako budem klanjao propisane namaze i postio Ramazan, radio ono što je dozvoljeno, a klonio se onoga što je zabranjeno, i ne budem ništa više činio, hoću li ući u džennet? Da, svakako, odgovori mu alejhisselam. Čovjek obično pada pod utjecaj vjerovanja svoga prijatelja. Prema tome, pazite koga ćete uzeti sebi za prijatelja. Neka se Allah smiluje čovjeku koji svoju opskrbu s halalom zarađuje i umjereno troši, a višak podijeli i pošalje prije sebe za onaj dan kada će mu biti najpotrebnija pomoć i nagrada. Neka se Allah smiluje čovjeku koji čuje od nas jedan hadis pa ga upamti, a zatim prenese drugome koji ima još jače pamćenje od njega. Neka se Allah smiluje svakom njemu predanom čovjeku, koji je velikodušan i umjeren u svakoj prilici, kad kupuje i prodaje, kad dug vraća i kad ga potražuje. Neka se Allah smiluje čovjeku koji, kad govori, govori ono što je dobro pa bude nagrađen, ili se suzdrži od ružnih riječi pa bude spašen.
Neka se Allah smiluje onome koji čuva jezik od besmislenog govora, koji shvata vrijeme u kojem živi i koji se drži pravog puta. Neka se Allah smiluje roditelju koji je pomogao svome djetetu da bude dobročinitelj. Nafaka traži čovjeka mnogo više nego što ga traži smrt. Uz zadovoljstvo roditelja stiče se i Allahovo zadovoljstvo, a Allahova srdžba stiče se uz roditeljsku srdžbu. Po mlijeku je zabranjeno isto što i po krvi. Zabranjeno je čovjeku uzeti za suprugu sestru po mlijeku, to jest osobu koja je u djetinjstvu dojila istu majku kao i on. Propao je i ponižen onaj koji, kada se u njegovom prisustvu moje ime spomene, ne donese salavat na mene. Propao je i ponižen onaj koji, u toku Ramazana, ne bude oprošten od grijeha, i propao je i ponižen onaj, kod koga njegovi roditelji dožive starost, a ne uvedu ga u džennet. Vrijednije je na Allahovom putu poraniti i omrknuti, nego cijel ovaj svijet i sve što je na njemu. Onoga ako učini blud sa ženom svoga komšije, Allah neće pogledati na sudnjem danu, niti će ga očistiti od grijeha, nego će mu reći, ulazi u džehennemsku vatru s onima koji tamo ulaze. Posjećuj grobove umrlih i sjećaj se budućeg svijeta. Kupaj umrle, jer je dodir s mrtvima izrazita pouka i klanja im dženazu. Možda ćeš se rastužiti i zabrinuti. A zabrinuti će na sudnjem danu biti u Allahovoj zaštiti i uživati sve njegove blagodati. Sadekatul fitr čisti postača od besmislena i nepristojna govora i hrani nezbrinute i siromašne, koje podijeli prije bajram namaza, bit će mu primljena kao zekat, a koje podijeli poslije bajram namaza, smatrat će se kao obična sadaka. Mušku djecu ženite, a žensku udajte. Kćerima svojim nakite u zlatu i srebru dajte. Lijepo ih obucite i lijepe im darove odredite, da bi se dopale onima koji ih vole. Skromnost na ovom svijetu donosi srcu i tijelu mir i zadovoljstvo, a neumjerena žudnja brigu i tugu, dok ljenost i besposjećarenje ubijaju srce i čine ga tvrdim. Uljepšajte vaše bajrame tekbirima, Allahu ekber, i tehlilom, la ilahe illallah, tahmidom, zahvalom, elhamdulillah, i takdisom, uzdizanjem i veličanjem Allaha. Ukrasite učenje Kur'ana lijepim glasovima, jer lijep glas daje Kur'anu još veću ljepotu. Onaj ko pomaže udovicama i pukim siromasima, bit će nagrađen kao borac na Allahovom putu, ili kao onaj koji danju posti, a noću klanja. Putujte i bit ćete zdravi i obezbijeđeni za svakodnevno izdržavanje. Ko prešuti istinu, nije mi je šeitan. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu je pričao. Pitao sam Allahovog poslanika koji je naš grijeh najveći kod Allaha. On mi je odgovorio, da Allahu pripisuješ druga, a on te je stvorio. Zaista je to krupna stvar, rekao. Pa zatim mu pita, a koji je poslije toga najveći grijeh? On mi odgovori, da ubiješ svoje dijete iz straha da ga nećeš moći izdržavati. Zatim ja ponovo pita, a koji je iza ovoga? Da počiniš blud sa ženom svoga komšije, odgovori poslanik. Kada dijelite poklone svojoj djeci, budite pravedni prema njima, a da sam ja davao prednost nekome, dao bih je ženskoj djeci. Psovati muslimana je grije, a ubiti ga je kufr. Sedmorica će primati nagradu i nakon svoje smrti, dok još budu ležali u kaburu. Onaj ko drugu osobu nečemu nauči i takvu nauku proširi,
osoba koja tekuću vodu dovede u naselje ili polje, osoba koja iskopa bunar, osoba koja zasadi palmu ili drvo koje će davati plod, osoba koja sagradi džamiju, osoba koja ostavi za sebe mushaf, Kur'an da se u njem uči, i osoba koja ostavi za sebe islamski odgojeno dijete, koje će za svoga roditelja moliti Allaha za oprost roditeljskih grijeha. Sedam osoba Allah će staviti pod svoj hlad, onoga dana kada drugog hlada i zaštite osim njegove neće biti. To su pravedan vladar, mladić koji je odrastao u ibadetu i pokornosti Allahu Dželešanuhu, čovjek čije je srce vezano za džamiju od izlaska iz nje pa do ponovnog dolaska da klanja sljedeći namaz. Dvojica ljudi koji su se u ime Allaha zavoljeli, družili i u takvom odnosu ostali sve do rastanka, to jest do smrti. Čovjek koji se osami u ibadetu i razmišljanju, pa u samoći spominjući Allaha svoje oči orosi suzama. Čovjek koga pokuša zavesti lijepa žena iz višeg društva, a on joj odgovori, ja se bojim Allaha, gospodara svjetova, i čovjek koji dijeli sadaku tajno, tako da mu lijeva ruka ne zna šta radi i koliko dijeli desna. Šest postupaka potiru dobra djela. Istraživanje i otkrivanje nedostataka i sramota drugih ljudi, tvrdo i okorjelo srce, pretjerana ljubav za ovo svjetskim životom, pomanjkanje stida, želja za dugim životom i neograničeno nasilje. Poslije mene, među mojim nasljedbenicima živjet će i takvi ljudi koji će trošiti alkohol, nazivajući ga drugim imenima, a u tome će ih i vladari pomagati. Nastupit će vremena u kojim će vladari raspolagati njihovom zaradom i obmanjivati ih dok im se budu obraćali. Kada takvi nešto i urade, bit će to s prezirom i podozrenjem prema tom poslu. Neće biti zadovoljni s njima sve dok im za njihova ružna djela ne počnu priznanja odavati i dok laži njihove ne budu istinom smatrali. Treba im dati za pravo sve dok granice ne pređu, a tad svako ko bi život izgubio boreći se protiv nasilja i nepravde njihove, šehidom bi postao. Nastupit će nemirna vremena, kušnje u kojima će onima koji ostanu kod kuća biti bolje nego onima koji su naumili da nešto urade. Zatim će ovima biti bolje nego onima koji su krenuli da to nešto urade i najzad njima, koji su krenuli da nešto urade, bit će bolje nego onima koji su požurili i to nešto uradili. Nastupit će doba smutnji, u kojim će ljudi osvanjivati kao vjernici, a zanočivati kao kafiri, osim onih koje Allah svojim znanjem zaštitio. Lezbejstvo, međusobni seksualni odnos žena, ubraja se u prostituciju i razvrat. Darežljivost je jedno od džennetskih drveta, čije se grane spuštaju i na ovaj svijet, pa ko se uhvati za jednu od njegovih grana, ona će ga uvesti u džennet, a škrtost je jedno od džehennemskih drveta, čije se grane spuštaju i na ovaj svijet, pa ko se uhvati za jednu njegovu granu, ona će ga uvesti u džehennem. Darežljiv čovjek je blizak Allahu i ljudima i blizu je džennetu, a daleko od vatre, a škrt čovjek je daleko od Allaha i ljudi i daleko od dženneta, a priključen vatri, džehennemskoj. Darežljivi neznalica bliži je Allahu od pobožnog tvrdice. Vrhunska sreća je dugo živjeti u pobožnosti i pokornosti Allahu Dželešanuhu. Putovanje je vrsta patnje koja ometa čovjeka od uobičajenog objeda, pića i spavanja. Zato, kada neko od vas obavi posao, neka požuri da se vrati svojoj porodici. Selam je jedno od lijepih Allahovih imena koje je on uspostavio na zemlji. Zbog toga, međusobno širite selam, jer kada musliman prođe pored grupe ljudi i nazove im selam, a i oni njemu uzvrate selamom, on će imati jedan stepen prednosti, zato što ih je podsjetio na selam, u slučaju da mu oni ne bi uzvratili, na njegov će selam uzvratiti oni koji su bolji od njih, to jest
meleki će uzvratiti na selam umjesto ljudi koji su to odbili. Selam nazivajte prije nego što se upitate. Ako neko počne s vama razgovarati ili vam postavi pitanje prije nego što selam nazove, nemojte mu odgovarati. Za čovjeka je spas da u vremenu teških iskušenja ostane kod kuće. Tražite od Allaha da vam oprosti i zdravlje podari na oba svijeta. Kad sjedeš za sofru, spomeni Allahovo ime, to jest, prouči bismillah, i jedi desnom rukom i ispred sebe. Poslušnost i pokornost vladaru je dužnost svakog muslimana, bilo mu to milo ili mrsko, sve dok mu se ne naredi ono što je vjerom zabranjeno. Ako mu se naredi da čini ono što je vjerom zabranjeno, tada nema pokornosti ni poslušnosti. Sunneta ima dvije vrste, sunnet koji je u farzovima i sunnet koji ne pripada farzovima. Ko prihvati sunnet koji je u farzovima, jer taj sunnet ima osnovu u Allahovoj knjizi, taj će čovjek biti upućen, a koga napusti, zalutao je. Ko pak prihvati sunnet koji nema osnove u Allahovoj knjizi, pa se po njemu vlada, to je dobro i korisno, ali koga izostavlja, neće biti griješen. Misvak čisti usta, pribavlja Allahovo zadovoljstvo i pojačava vid. Poravnajte safove, jer poravnavanje safova je sastavni dio namaza. Doći će vrijeme kada će vam tri stvari biti najdragocjenije. Dinar zarađen na dozvoljen način, dobar i iskren brat s kojim se družiš i u njegovu se društvu prijatno osjećaš, i vladanje po sunnetu Allahovog poslanika. Najbolji istigfar, način traženja oprosta, proučiti ovu dovu. Allahumme ente rabi, la ilahe illa ente, halakteni vene abduke ve ala ahlike, ve va'adike, meste ta'atu, euzu bike min šerri ma sena'atu, ebu leke bi ni'metike aleje, ve ebu u bi zembi fakfirli, fe innehu la jakfiru znube illa ente. Allahu, ti si gospodar moj, nema drugog božanstva osim tebe, stvorio si me i ja sam tvoj rob. Tebi sam obavezu i obećanje dao u granicama mogućnosti svojih, ispunit ću ga. Tebi se utičem od zla loših posljedica dijela koja počini. Priznajem tvoje blagodati prema meni, kao što priznajem i svoje grijehe. Zato molim te, oprosti mi, jer grijehe ne prašta niko drugi osim ti. Najbolji čovjek na putu je onaj koji putnicima usluge čini, osim šehida. Niko takvog čovjeka ne može premašiti u nagradi za zasluge. Ova će vjera biti ojačana, makar to bilo i s ljudima koji su od Allaha prezreni. Pojavit će se ljudi koji će učiti Kur'an, ali im to učenje neće prelaziti dalje od grla. Ti će ljudi tako bezosjećajni napuštati vjeru, kao što izliječe strijela bačena iz luka. Poslije mene, pojavit će se ljudi koji će se međusobno ubijati da bi se vlasti dograbile. U vrijeme pred sudnji dan, na vlasti će biti takvi zapovjednika koji će izjutra i uvečer svojim postupcima izazivati Allahovu srdžbu. Dobro ih se čuvajte i nemojte ih za prijatelje uzimati. Ashabi su pitali Allahovog poslanika koje je ljudsko djelo najbolje. Vjerovati u Allaha i u njegovog poslanika, odgovorio je poslanik. A zatim, pitali su ashabi, boriti se na Allahovom putu, odgovorio im je on. A poslije toga pitali su ashabi po treći put, iskreno, u ime Allaha obaviti hađ, odgovorio je alejhisselam. Mladić, darežljiv i lijepe naravi, draži je Allahu od starca škrtice koji ibadet čini, a ružne je naravi. Jedna ovca u domaćinstvu je jedan Allahov blagoslov, dvije ovce dva blagoslova, a tri ovce tri blagoslova.
Pijanica je sličan idolopokloniku. Sličan je pokloniku Lata i Uzzata, idolopokloničkim božanstvima. Lažnom svjedoku noge će neprestano kliziti dok ne upadne u vatru koju mu je Allah pripremio. Mladost je vrsta ludosti, a žene su nekada kao šejtanske mreže. Među najgore ljude ubrajaju se učeni koji svjesno čine zlo. Najgore jelo je ono koje je pripremljeno za svadbu na koju dolaze siti bogataši, a zabranjuje se pristup gladnoj sirotinji. Najlošija mjesta za sjedenje su čaršija i put, a najbolja su džamije, zato ako ne sjediš u džamiji, zadrži se kod svoje kuće. Među najgore ljude ubraja se čovjek koji je tjesno grud i zatvorene ruke prema svojoj porodici. Skriveni širk je ako čovjek nešto čini u ime nekog drugog, a ne u ime Allaha. Na sudnjem danu će biti pet zagovornika, Kur'an, rodbina koju je čovjek obilazio i pomagao, emanet, savjesno izvršavanje povjerenih dužnosti, vaš poslanik i poslanikova porodica. Moj šefat za uzimanje na sudnjem danu će biti za one moje sljedbenike koji su činili velike grijehe. Moj šefat na sudnjem danu je istina, i onaj ko ne vjeruje u to neće ga ni dobiti, jer ga nije dostojan. Šehida ima pet vrsta. Osoba koja umre od kuge, osoba koja umre od dizenterije, utopljenik, osoba koja umre pod ruševinama srušenog objekta i osoba koja pogine na Allahovom putu. Mjesec ima 29 dana, ne uvijek 30. Zato nemojte počinjati ramazanski post dok mlađak ne vidite i ne prekidajte ga dok ponovo mlađak ne ugledate. A ako nebo bude oblačno, onda postite 30 dana, to jest i 30. dan. Šehid koji padne u bici na moru ima nagradu koliko dva šehida poginula na kopnu. Šehidu koji padne u borbi na kopnu bit će oprošteni svi grijesi osim duga i emaneta, a šehidu koji padne u borbi na moru bit će oprošteni svi grijesi, pa i dug i emanet. Obijeljaše me poglavlje Hud i njegove sestre, to jest njemu slična poglavlja iz Kur'ana, El Vakija, El Haqa, Ize Šemsu Kubiret, u ovim poglavljima ističu se strahote sudnjeg dana i ahiretske kazne. Starcu oslabi tijelo, ali mu je srce mladenačko u dvije stvari, u želji za dugim životom i imovinom. Dužnik će u grobu biti vezani ruku i samo ga podmirenje duga od strane nasljednika ili prijatelja može osloboditi. Za učena i poštena čovjeka moli se svako, pa čak i ribe u vodi. Nuh alejhi selam je postio cijelo vrijeme osim dva bajrama. Davud alejhi selam je postio pola vremena svaki drugi dan, a Ibrahim alejhi selam je postio po tri dana od svakog mjeseca, dakle, postio je i mrsio. Pravo je strpljenje kada čovjek sebe savlada kod podnošenja prvog udarca. Strpljivost je pola imana, a čvrsto vjerovanje je cio iman. Sadaka data u jutarnjim časovima čuva čovjeka od svih nesreća koje bi mu se mogle dogoditi toga dana. Sadaka poništava grijehe, kao što voda gasi vatru. Sadaka pružena siromahu računa se jednom sadakom. Sadaka data siromašnoj rodbini je dvostruka, to je i sadaka i održavanje rodbinskih veza. Prava sadaka, zatim dobročinstvo, pokornost roditeljima i pažnja prema rodbini pretvaraju nesreću u sreću, produljuju život čovjeku i čuvaju ga od nesreće i propasti. Vaši najmlađi,
Vaša umrla djeca su džennetske ptice. Kada neko od te djece sretne svoga roditelja, uzeće ga za odjeću i neće ga pustiti, sve dok Allah zajedno s njim ne uvede u džennet i njegove roditelje. Klanjaj namaz tako predano, kao da se rastaješ od ovoga svijeta. Klanjaj namaz kao da ti je posljednji, i to tako kao da Allaha Dželešanuhu vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, vidi on tebe. Ne budi pohlepan za tuđom imovinom, pa ćeš biti imućan i zadovoljan. Dobro pazi da ne uradiš nešto zbog čega ćeš se kajati i tražiti izvinjenje. Klanjaj stojeći. Ako tako ne možeš, onda sjedeći, a ako ni to nisi u mogućnosti, onda ležeći. Obiđi od rodbine i onog koji tebe ne obilazi. Čini dobro i onom ko ti je nešto nažao učinio. Govori istinu, pa makar i protiv sebe. Namaz koji se klanja u džematu bolji je za 27 stepeni od namaza koji se obavi pojedinačno. Namaz je stup vjere, namaz je ključ svakog dobra. Namaz je stup vjere, a samo prijegoran rad na Allahovom putu je vrhunac svih dobrih poslova. Zekat je uvršten između tog dvoga. Zajednički namaz ravan je broju od 25 namaza pojedinačno obavljenih, a onaj ko klanja namaz uz bjegu ili bespuću i lijepo obavi ruku i seđdu, postignuće vrijednost od 50 namaza. Namaz je svjetlo mu'minovo, to jest osvjetljava mu lice na ovom i na budućem svijetu. Dobro pazite na namaz i na one koji su vama počinjeni, na namaz i na one koji su vam počinjeni, ponovio je alejhisselam. Održavanje rodbinskih odnosa, lijepa narav i lijep odnos sa susjedima, sve to oživljava naselja i produžava ljudski život. Pet namaza i džuma namaz do sljedeće džume brišu sitne grijehe koji se učini između ovih namazkih vremena, ukoliko čovjek pored tih ne počini i velike grijehe. Donosite salavat na mene, jer donošenje salavata na mene očistit će vas od grijeha i donijeti vam blagoslov. Mrtvima, danju i noću, može se klanjati dženaza namaz. Klanjajte onako kao što ste mene vidjeli da klanjam. Šutnja je mudrost, ali je malo oni koji je praktikuju. Šutnja je učenu čovjeku ukras, a neznalici zastor. Šutnja je jedno od prvih moralnih načela. Ko se mnogo šali, bit će omalovažen. Posti mjesec Ramazan, zatim propisani broj dana u mjesecu koji za njim slijedi, svaku srijedu i četvrtak, to će ti se računati kao da si postio čitav svoj život. Dobra djela čuvaju čovjeka od zla i nesreće, a skrivena sadaka ublažava Allahovu srdžbu. Obilaženje rodbine te pomaganje i pažnja prema njima produžava život čovjeku. Svako dobro djelo je sadaka. Ljudi koji dobro čine na ovom, bit će dobročinitelji i na budućem svijetu. Međutim, oni koji čine ružna i zabranjena djela na ovom, bit će takvi na budućem svijetu. Među prvima koji će ući u džennet, bit će oni koji drugima dobro čine. Dvije vrste ljudi bit će stanovnici džehennema i ja ih poslije ovozemnog života neću više vidjeti. Ljudi silnici, u čijim su rukama bičevi debljine kravljih repova kojima tuku druge i žene koje nose prozirnu odjeću kao da su gole, pa okreću lice od Allahovih zapovjedi i sklone su zlim djelima, a glave su im kao grbe kod deva, takve žene neće ući u džennet, niti će osjetiti njegov miris, a miris dženneta širi se na toliku i toliku udaljenost. Dvije vrste ljudi, ako su dobri, bit će i narod dobar, a ako su pokvareni, bit će i narod pokvaren, to su učeni ljudi i vladari.
Dva glasa su od Allaha prokleta i na ovom i na budućem svijetu. Svirka u dobru i veselju, koja vodi u grijeh. Naricanje u nesreći i žalosti. Postiti u svakom mjesecu po tri dana i svakog Ramazana isto je što i postiti cijeli život. Post je samo radi mene, kaže Allah Dželešanu, i ja ću za njega nagraditi. Ko bude postio Jevmul Arefe, deveti dan Zulhidžeta uoči Kurban Bajrama, bit će mu oprošteni grijesi za prošlu godinu i grijesi koje počini naredne godine. Ovo se odnosi na hadžije koji tada borave na Arefatu. Postite, bit ćete zdravi. Post je štit od vatre. Post je štit od džehennemske vatre i ko osvane posteći, neka toga dana ne učini nešto što ne valja. Ako pak neko prema postaču bude grub, neka ga on ne grdi ili psuje, već neka samo kaže, ja postim. Postiti svakog mjeseca po tri dana isto kao postiti cijeli život, to su takozvani bijeli dani, 13., 14. i 15. dan u mjesecu. To su dani oko uštapa, kad je mjesec pun i kad su noći svijetle, obasjane mjesečinom. Post mjeseca Ramazana lebdi između neba i zemlje i on neće biti primljen od Allaha dok se ne podijeli zekatul fitr. Post je pola strpljivosti. Za svaku stvar daje se zekat, a zekat tijela je post. Post i Kur'an će na sudnjem danu zauzimati za čovjeka. Post će reći, gospodaru, ja sam ovog tvog roba spriječio djela i uskratio mu uživanje danju, zato pokloni mi ga. Nemoj ga kazniti ako je pogriješio. A Kur'an će reći, gospodaru, ja sam tvoga roba spriječio od spavanja noću, molim te, pokloni mi ga i nemoj ga kazniti. I njihovoj molbi će biti udovoljeno. U postu ne može biti obmanjivanja niti licemjerstva. Uzvišeni Allah kaže, posti radi mene i ja ću za njega obilno nagraditi svoga roba, jer se zbog mene odricao jela i pića. Smijeh kvari namaz, a ne kvari abdest. Muhammed alejhisselam je zaklao za kurban dva ovna koji su bili bijeli i rogati. Zaklao ih je svojom rukom, proučio bismillah i donio tekbir. Oštetiti nasljednike u vasijetu oporukom jedan je od velikih grijeha, na primjer, oporučiti više od jedne trećine u druge svrhe. Gostoprimstvo obično traje tri dana, a lijepo je gosta zadržati još dan i noć. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti svoga gosta. Gostoprimstvo traje tri dana, sve što je preko toga smatra se sadakom. Biti pokoran ženama i udovoljavati njihovim prohtjevima donosi kajanje. Položaj onoga koji traži nauku, a živi među neznalicama, isto je kao i položaj živoga među mrtvima. Ko traži nauku, taj traži Allahovu milost. Onaj koji traži nauku, stup je Islama i bit će nagrađen nagradom Allahovih poslanika. Jelo spremljeno za dvojicu, dovoljno i za trojicu, a jelo spremljeno za trojicu, zadovoljit će četvoricu. Jelo darežljivoga je lijek, a jelo škrtice je bolest. Jedan dan gozbe na svadbi je sunnet, dva dana dobro djelo, a gozba tri dana hvalisanje i želja za prestižom. Zarađivati na dozvoljen način, isto je što i rad na Allahovom putu. Zarađivati na dozvoljen način, vjerska je dužnost svakog muslimana. Tražiti znanje je dužnost svakog muslimana. Za onoga koji traži znanje i nastoji da nešto nauči, moli se i traži oprosta svako, pa čak i ribe u vodi. Tražiti na faku i zarađivati, prva je dužnost poslije propisanog namaza, to jest dužnost poslije dužnosti.
Tražiti opskrbu i zarađivati sredstva za život dužnost je svakog muslimana i muslimanke. Tavaf, obilaženje oko Kabe kao i namaz, pa izbjegavajte govor dok tavaf činite.